Cilj ove regionalne konferencije je da se na jednom mestu okupe organizacije civilnog društva i relevante institucije iz zemalja u regionu kako bi razmenili iskustva vezana za uključivanje civilnog društva u proces donošenja odluka u oblasti zaštite životne sredine i vezano za saradnju civilnog i vladinog sektora. Danas ovdje imamo predstavnike 8 zemalja, oko 160 predstavnika organizacije civilnog društva sa idejom da razmene svoja iskustva o uticaju civilnog društva na proces donošenja odluka u zemljama Balkana, plus imamo goste, znači iz Belorusije i Moldavije, gde upoređujemo iskustva i gledamo gde smo odmakli na tom putu emancipacije zakonodavnog postupka i donošenja regulatornog okvira. Na konferenciji su predstavljeni rezultati projekata ostvareni kroz finansijsku podršku organizacijama civilnog društva u ukupnoj vrednosti od 480.000 evra. Pa mi smo imali ukupno 8 konzorcijuma nevladnih organizacija koji su sprovodili projekte u različitim oblastima u okviru sektora zaštite životne sredine. Moram da kažem da smo mi zadovoljni ovim nivom koji je postignut upravo na tom polju uticaja na proces donošenja odluka. Imamo neke regulatorne akte na lokalnom nivou, inicijative prema centralnim vlastima koje su u toku, što znači da smo uspeli da na neki način pokažemo da nevladine organizacije u Srbiji imaju kapacitet i kredibilitet da se uključuju jedan takav postupak. S obzirom na intenzivno donošenje novih zakona i politika u oblasti životne sredine, transparentnosti i uključivanje javnosti i civilnog sektora u ovaj proces je ključan uslov za adekvatnu primjenu pomenutih zakona i politika. Važno je sa stanovišta zajedničkog prihvatanja odluka koje imaju značaj za očuvanje životne sredine, zato što se tada odluke mnogo lakše sprovode. Važno je zbog saradnje između različitih nivoa, lokalnog nivoa, centralnog nivoa, različitih segmenta društva, tako da bez toga zaista mislim da je nemoguće ostvariti potpuni održivi razvoj društva. U okviru programa podrške organizacijama civilnog društva u oblasti zaštite životne sredine SENSE, za direktnu podršku projektima organizacija obezbeđen je budžet od 960.000 evra, podeljen u dva poziva. Prvi poziv je bio u 2013. godini, a drugi poziv u 2014. godini. Pošto smo završili prvi krug sada, u toku je sređivanje izveštaja onoga što smo radili i priprema novog poziva, očekujemo da ćemo ga objaviti do kraja aprila, bit će otvoren mesec dana i bit će otvoren za sve, naravno, nevladine organizacije koje imaju nameru da se bave zaštitom životne sredine i računamo da ćemo opet podeliti između 450.000 i 500.000 evra.